Nalazimo se na međunarodnom aerodromu Tuzla, odakle smo jutro s 28. juna u 9 sati ispratili veliki broj putnika na međunarodne destinacije. Dobra vijest je da će ih biti još. Dakle, Feniks se ne diže iz pepela, nego iz međunarodnog aerodroma Tuzla. Nakon višegodišnjih napora i pregovora, turski avioprivoznik Pegasus je najavio uspostavu redovne aviolinije između međunarodnog aerodroma Tuzla i Istanbula. Prvi let planiran je za 3. avgust, a odvijao bi se svake subote. Oni su do sada dobili odobrenje od Direkcije civilnog zrakoplovstva do kraja ljetne sezone, do kraja oktobra, a obzirom da je u toku pregovori i dogovori vezano za ovaj standardni ugovor koji se potpisuje između aviokompanije i aerodroma, mi vidjet ćemo i radit ćemo na tome da taj naš poslovni odnos traje i u zimskom periodu i dugo, dugo. I već zastupljena mađarska niskotarifna aviokompanija od avgusta povećava broj letova iz Tuzle. Ako je riječ o Vizeru, oni već od avgusta, odnosno od septembra, povećavaju frekvencije na postojećim rutama na kojim lete. Ono što smo već ranije najavljivali, kako se budu vraćali njihovi avioni u flotu, on će time i povećavati kapacitete sa aerodroma Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona duži period ulaže napore kako rad aerodroma u Tuzli ne bi bio upitan. Međunarodni aerodrom Tuzla je strateški bitna tačka, bitan objekat kada je pitan Tuzlanski kanton, i bez obzira na sve probleme mi nećemo odustati od razvoja našeg aerodroma. Građanima koji koriste usluge Tuzlanskog aerodroma vijesti poput posljednjih puno znače. Iz Zvornika smo, tako da smo se ipak opredijelili za aerodrom u Tuzli. Da možemo djecu svoje posjećivati u Njemačkoj i u svijetu, ovo je katastrofa sad kako je sad uvedeno, pa nema, ne može se do djece doprijeti. Prilika da krenemo gore, a da ne idemo dole, to bi bilo prelijepo i super bi bilo da se uvedu još letovi. Pa ovo mi je prvi put da letim odavde iz Tuzle, pa znači će mi dosta, zato što sam blizu, znači iz Zvornika sam, nemam koliko imam 30 km od kuće, značilo mi dosta da se uvede više linija. Očekivanja su da će od iduće godine aerodrom dosegnuti raniji rekordni broj putnika. Mnogi avioni su povučeni na vanredni servis i kako se oni vraćaju sa servisa, tako se i povećava broj saobraćaj na aerodromu Tuzla i na svim ostalim aerodromima, ali ako gledamo ovaj broj putnika u odnosu na 21. i 22. tu nema velike razlike. Sve ukazuje da na međunarodnom aerodromu Tuzla nisu prestajali dani otvorenih vrata, te da se još uvijek radi o kapiji Tuzlanskog kantona za brži put u zemlje Evrope.